To što je odranije poznat policiji nije bilo smetnja da Dragan Kremenović zvani Puger sjedne u rukovodeću fotelju u Elektrokrajini. Pored toga što je više puta hapšen zbog malverzacija sa automobilima, Kremenović je poznat i po fizičkim obračunima sa partijskim kolegama, ali i prijetnjama novinarima. Direktor Elektrokrajine Dragan Čavić zapošljavanje Kremenovića nije komentarisao, a na pozive BN televizije nije odgovarao. Iz opozicije, međutim, stižu oštre reakcije. Ovakvi sramni potezi, postavljanje za najbližih saradnika presuđenih kriminalaca i ljudi koji se terete za teške zloupotrebe, bilo je donekle očekivati od efendije Čavića, na najbrutalniji način postane dio ovog nakaradnog sistema. Kremenović je 2016. godine telefonom prijetio i brutalno izvrijeđao novinarku Euroblica. Novinari ovog dnevnog lista upozoravaju da se i ranije dešavalo da oni koji prijete medijskim radnicima ne budu sankcionisani, nego ih, naprotiv, političke stranke često nagrađuju pozicijama u javnim preduzećima. Nije problem samo u tim političarima koji takve besprizorne likove na bilo šta imenuju. Kamo sreće da je dotičnom jedini problem to što je napadao novinare, mada to jeste ozbiljan problem. On nema ni jedan ne problem pa da bi bio imenovan. Čemu se čudite ako Milorad Dodik čestita Dan slobode medija novinarima i novinarkama? Milorad Dodik, najveći kršitelj novinarskih prava po broju zabilježenih napada u posljednjih ne znam koliko godina. Od dolaska Dragana Čavića na čelo Elektrokrajine prvo je smijenjen određen broj rukovodilaca, a zatim su primljeni novi, među kojima je i Milenko Topalović, direktor propale govedarske farme Farmland iz Nove Topole kod Gradiške. Čovjeka koji je već svojim rukovođenjem prethodnim napravio veliku štetu u Republici Srpskoj, sada i rato će ponoviti to isto ili će možda napraviti još veći minus, a to nije slučajno jer treba imati u vidu da je efendija Čavić svojevremeno kad je prestao biti predsjednik Republike Srpske bio član upravnog odbora i član uprave Farmalenda, za koji se smatra da je farma vrlo bliska predsjedniku bivše Republike Srpske, predsjedniku koje se ne zna Miloradu Dodiku, a da se samo formalno vodila na drugim vlasnicima. Dragan Čavić je završioca dužnosti direktora Elektrokrajine imenovan u februaru ove godine, nakon što je nekada opozicioni Narodni demokratski pokret promijenio stranu i prešao u parlamentarnu većinu predvođenu SNSD-om.